Sanibal Orahovac karijeru nastavlja u ekipi Dačić. Iako su čelnici mladosti prethodnih dana najavljivali da Orahovac ima ugovor sa ekipom sa starog aerodroma, te da karijeru može nastaviti samo u inostranstvu, ovaj iskusni fudbaler karijeru nastavlja u ekipi iz Tuzli. Dečić je u ovom prelaznom roku angažovao Fetima Kasapija, Anela Salkovića i Sašu Ivanovića. Fudbaleri Zete odigraće se jutra prvi prijateljski duel na pripremama u Antaliji. Rivali za branicima Mladena Vukićevića bit će ekipa Laska iz Linca. Meč će početi od 14 časova. Zeta će u Antaliji igrati još i protiv Temišvara, Seongama, Tavrije i Sonderiske. Albanska Vlaznija postaje prava kolonija crnogorskih igrača. Miroslavu Vujedinoviću i Blažu Rajoviću se pridružio Nikola Vukčević, koji je proteklu polusezonu proveo u Lovćinu. Vukčević je nastupao i za Etnikos iz Ahme i Kazmu iz Kuvajta. Londonski Arsenal je sinoć u posljednjih pola sata prelaznog roka poslao ponudu Juventusu za dovođenje Mirka Vučinića na pozajmicu. Bio je to posljednji pokušaj Arsena Wengera da obezbijedi još jednog napadača za svoj tim, nakon što je prethodno tokom dana propao transfer Miroslava Klose iz Lacije. Torinski tim je prihvatio ponudu engleskog kluba, ali je naš reprezentativac odbio da pređe u Arsenal, pišu danas mediji na ostrvu. Vučinić će sada za mjesto u prvom timu Juventusa morati da se bori sa Tevezom, Llorenteom, Osvaldom i Koljarelom. Crnogorski internacionalac i povratnik u Vojvodinu Milko Novaković postigao je danas gol u pripremnom meču protiv moldavskog Tiraspolja. Novaković je u 86. minutu poravnao na 1:1 i time je postavio konačan rezultat meča koji je odigran u Beleku u Turskoj.